I u nastavku imamo jednog gosta prema čijem liku i dijelu nitko nije ravnodušan. To je čovjek koji je napisao pregršt hitova, a večeras će predstaviti i notnu knjižicu sa 30 izabranih pjesama po vlastitome ukusu. Tko je on? Otkriće nam Martina Valičić. Dobar ti dan, Martina. Bog Barbara. Pitanje je vrlo jednostavno jer je jednostavan i odgovor. On je Tonči Huljić i sljedeće pitanje koje je bilo vrlo teško je bilo to kako odabrati samo 30 pjesama od mora koje ste napisali svih ovih desetljeća. Dobar dan, Tonči. Dobar dan i vama, dobar dan svim gledateljima. Mislim da su se Zrinko Tutić i ostali urednici koji su birali pjesme za vaš notni album koji će se za neki sat vremena predstaviti znojili. Bili su na mukama, jel tako? Kojim su se u stvari nekakvim nitom vodilja koja je bila? Pokušali smo zadovoljiti što veći broj izvođača za koje sam radio i za koje radim, ali gledali smo da to budu pjesme koje su javne pjesme, da tako kažem, da one koje su ušle u narod, koje već su onako na neki način gotovo pa tradicionalne. Ja pretpostavljam jednog dana kada, ne daj Bože, umrem, šta se neće desiti nikad, ispod njih će to pisati vjerojatno traditional, eto, tako smo to rekli. Ali ima nešto instrumentalnih pjesama za Maksima od Bonda. Napravili smo tako jedan, za ovo prvo izdanje, to je inače izdanje, jedna edicija koju radi Društvo skladatelja Hrvatske, na koju sam ja neobično ponosan. I evo, prvi impuls mi je bio, joj, nemojte raditi moje note, pa nisam na kraju, ja sam tek na početku. Međutim, ne radi se o tome, radi se stvarno o autorima, dakle prije mene su tu bili i Zrinko, i Đelo Jusić, i Arsen Dedić, i Đorđe Novković, sad slijede Dujmić, pa Zdenko Runjić, koji ima svoju ediciju nota, njegova obitelj je već izdala preko 100 i nešto tih nota, ali evo, jedna lijepa gesta društva skladatelja koje na taj način, na jedan osoban način zapravo izvršava i neku svoju funkciju i neku svoju javnu ulogu u našem životu. Za sat vremena ovdje će se vrvjeti našim pjevačima, glazbenicima, vašim prijateljima. Vi ćete im izvesti jedan dio, no mislim da će većina i gospodina harmonici. Gospodin inače Ninja, on sa mnom radi aranžmane za Madre Badešu zajedno sa još jednim kolegom i on je, eto, danas ćemo imati jedno drugačije večer, bit će samo instrumentalna glazba za koju je oformljen jedan bend koji je došao ovdje specijalno, zato ja sam im zahvalan. Oni su spremili jedno 15 pjesama iz tog notnog materijala koji će svirati na jedan malo onako džipsi način. Ok, Ninja, možemo krenuti? Može, izvolite, a ja ću predati naš mikrofon gospodinu Huljiću. Izvolite, svirat ćete nam nešto novo, je li tako? Biće to pjesma Kaki sam ja kralj, pjesma koju sam izdao prije nekih mjesec dana, pa ćemo ovako izvesti a kapela, akustično i to. Ja sam ovdje najjači, ljudi kaki sam ja kralj, na meni se ne vidi, a ubila me, ubila. Ja sam ovdje najbolji, ljudi kaki sam ja kralj, na meni se ne vidi, ali kad trča puka sam, ja bi da milijun nečega, kad bi zna kako bi je vratio, ne razumim tu matematiku, da ne zna zbroji 2 i 2, da bila mi je jedina, da svaki milimetar mene za njom drče, za njom stenje. Ja sam ovdje najjači, ljudi kaki sam ja kralj, na meni se ne vidi, ali kad cvrčak puka sam. Ajmo Ninja svoj. Baš kako kaže naslov pjesme Kaki sam ja kralj. Kralj Tonči Huljić. Već od večeras možete i vi kupiti note i svirati Huljića u ljepoti svoga vlastitoga doma.